Veoma mi je drago da je danas predsjednica vlade, gospođa Brnabić, bila naš gost, da su bili naši gosti i ministri, da smo utvrdili čitav niz ili veliki broj zajedničkih projekata koje će vlada Republike Srbije i pokrajinska vlada provoditi u narednoj i u narednim godinama, a analizirali i one projekte koje zajedno radimo na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Ovo je prilika da kažem da je veoma jasno da je i danas potvrđeno da je politika okupljanja oko projekata i zapravo zajednička politika koju vodimo i u Vojvodini i naravno zajednička politika koju smo danas kroz brojne projekte definisali jednostavno pobedila i da je dobila potvrdu u veoma konkretnim sadržajima koji su poslednjih godina u gotovo svim lokalnim samoupravama na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine bili realizovani i to je nešto što ohrabruje, što čini mi se i građani mogu da vide. To nije politika praznih reči, politika u nekom svom teorijskom obliku, to je politika koja je bila veoma konkretna i želim pre svega da izrazim svoju zahvalnost i vladi Republike Srbije, brojnim ministrima koji su u tome dali svoj doprinos. Krajnje konkretno, rezultati današnje zajedničke sednice ogledaju se pre svega u onim projektima, a mnogi od njih ste imali danas i prilike da vidite, u oblasti visokog obrazovanja, naučno-tehnološki park, finansiramo i realizujemo taj projekat zajedno, on će biti gotov do jeseni 2019. Započinjemo dva nova projekta u univerzitetskom kampusu u Novom Sadu, izgradnju nove zgrade Biosensa, Evropskog centra izvrsnosti u oblasti uđenja digitalnih tehnologija u poljoprivredu i zgrade studentskog kulturnog centra, takođe u okviru univerzitetskog kampusa. U oblasti saobraćajne infrastrukture radit ćemo mnogo novih projekata, rekonstruisati put od Novog Sada do Bačke Palanke, od Petvaradina do Sremskih Karlovaca. Radit će se izvršavati nova faza Ipsilon kraka. Brojne nove projekte realizovat će i vlada Republike Srbije, ovo je deo kada je reč o zajedničkom projektovanju i realizaciji. Neke od njih ste već imali prilike da vidite, rekonstruisanje puta od Banstola do Inđije, pokrajinska vlada i o tome danas bilo reči radi na rekonstrukciji puta od Opova do Debeljače. To nije tako beznačajna stvar, jer je Opovo najnerazvijenija opština na teritoriji Vojvodine i bitno je da infrastrukturno i u svakom drugom smislu dobije podstica i od vlade Republike Srbije, od pokrajinske vlade. U delu projekata koji se tiču turizma, mi ćemo započeti, u toku je javna nabavka za prvi turistički projekat na Paliću, za jedan veliki wellness i spa centar. Zajednički grad Subotica, pokrajinska vlada i vlada Republike Srbije će u ovoj narednoj godini izdvojiti značajna sredstva da bi taj projekat ugledao svetlost dana. Ideja je da naši, pre svega građani, više ne idu u susedne zemlje i ne troše svoj novac van granica naše zemlje, već da zaista Palića tamo se priprema i taj proces vodi vlada Republike Srbije preko evropskih fondova, priprema se i velika revitalizacija Palićkog jezera preko KfW banke, vrednost tog projekta je 6 miliona eura i paralelno, dakle, radimo na uređenju Palića, na izgradnji novih turističkih sadržaja i na revitalizaciji kompletnog jezera. U oblasti evropskih integracija videli ste da smo potpisali, da su zapravo ministarka Joksimović i sekretar Bjelić potpisali sporazum koji će definisati ciljeve kada je reč o privlačenju evropskih fondova. To je veoma značajno jer smo uspeli u delovanju zajedničkog tima da u odnosu sa mogućnostima koje su pružali finansijski okviri prekogranične saradnje sa Rumunijom i sa Mađarskom u proteklom projektnom periodu povučemo sredstva u visini od gotovo 100%, što je ogroman uspeh za oba tima, a nešto malo manji procenat je u realizaciji kada je reč o finansiranju projekata iz te oblasti sa Hrvatskom. Tako da i tu ima dosta prostora za unapređenje saradnje i čini mi se da će ovaj sporazum to takođe osnažiti. Zaštita životne sredine je jedna oblast o kojoj se malo govorilo u proteklom periodu. Mi ćemo u narednoj godini početi realizaciju
praktično 4 prečistača. Polako završavamo, želim da kažem, revitalizaciju Velikog Bačkog kanala. Jedan deo radova finansira pokrajinska vlada, a drugi u samom Vrbasu vlada Republike Srbije preko evropskih fondova. Sada nastavljamo dalje i čitavo to područje, ako možete da zamislite, u narednih 3 do 5 godina bit će potpuno revitalizovano, dakle Kula i Vrbas već na samom kraju, a sa današnjim dogovorom Bačka Topola i Iđoš, prečistače će finansirati pokrajinska vlada, a u Temerinu i Srbobranu će svoj udeo dati vlada Republike Srbije. I tu je reka Krivaja, koja će takođe uz finansijsku podršku pokrajinske vlade biti očišćena u narednih 3 do 4 godine. Imaćemo i Veliki Bački kanal i Krivaju i 6 opština u jednoj velikoj zoni koje će biti praktično izuzete iz one procene da je Veliki Bački kanal bio najcrnja ekološka tačka. Više neće biti i neće biti ni Krivaja i to je nešto sa čime smo želeli da upoznamo javnost. I u drugim oblastima, ne želim sada da govorim baš o svim detaljima, jer će i predsednica reći sasvim sigurno nešto više, i u drugim oblastima gde smo definisali veoma jasne prioritete, utvrdili veoma jasne izvore finansiranja i ovo je veliki dan za Vojvodinu, pripremali smo se dugo za ovaj sastanak jer smo želeli da budemo što konkretniji, što praktičniji i da zaista u važnim oblastima damo važne projekte koji će biti vidljivi, biti konkretni i koji će biti na tragu naše zajedničke politike. Hvala vam.